U demokratskoj strategiji razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine posebno će biti tretiran najveći problem s kojim se naša zemlja susreće, odnosno odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine. U fokusu je i smanjenje stope nataliteta te sve prisutnija pojava ubrzanog starenja stanovništva na području Bosne i Hercegovine. Iz Federalnog ministarstva za rad i socijalnu politiku kazali su da će u izradi ove strategije učestvovati najistaknutiji stručnjaci iz javnog i nevladinog sektora te predstavnici akademske zajednice iz oblasti demografije i migracija. Zadatak ove radne grupe jeste da do 31.12.2023. godine izradi dokument politike demografskog razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine, koji bi trebao na jedan sistematičan i stručan način ponuditi konkretne i dugoročne i kratkoročne mjere na poboljšanju trenutne demografske slike Federacije Bosne i Hercegovine, i ja se nadam evo da će radna grupa ispoštovati taj rok i da ćemo mi kao vlada imati jedan dokument koji će nam biti smjernice u donošenju adekvatnih mjera i kreiranju budžeta kada je ova problematika u pitanju. Ministar Delić navodi da će strategija pokazati stvarno stanje u oblasti migracija i nataliteta, što će biti temelj za donošenje konkretnih mjera ne samo u oblasti socijalne politike, već i u oblasti zapošljavanja te u nizu drugih mjera koje su neophodne za oporavak naših društva. Među radnom grupom koju čini 24 člana je ministar za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona Fadil Alić. Kako je kazao ministar Alić, vlada Tuzlanskog kantona prošle godine započela priču oko izrade populacijske politike na nivou Tuzlanskog kantona. Nema prepreke za formiranje, odnosno izradu ovakvog akta za područje Tuzlanskog kantona, izuzev možda nekih poreskih olakšica na kojima kanton nema ingerencije. S tim u vezi, premijer Tuzlanskog kantona, gospodin Halagić i ja smo već prethodne sedmice obavili jedan inicijalni sastanak sa našim univerzitetskim profesorima i gdje smo u prethodnoj sedmici na kolegiju vlade već imali neke ulazne informacije na temelju kojih bismo trebali ući u proces izrade akta populacione politike Tuzlanskog kantona. Već duži niz godina Federacija Bosne i Hercegovine pa i Bosna i Hercegovina suočava se sa negativnim trendovima, bilo da je u pitanju prirodni priraštaj, ali i iseljavanje stanovništva. Populacijske politike trebaju da pokriju kako pitanje nataliteta, isto tako i neka druga pitanja poput toga zašto ljudi odlaze i kako riješiti te probleme koji su glavni uzroci iseljavanja mladih ljudi, a zatim pozabaviti se i na pitanjima imigracije. To je nešto što nećemo moći izbjeći u nekom narednom periodu. Nažalost, bez uvoza radne snage, teško će biti zamisliti funkcionisanje ovog društva. Očekuje se da će strategija omogućiti oporavak društva i potaknuti donošenje mjera koje će utjecati na stabilizaciju demografske slike u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno smanjiti odlazak stanovništva, posebno mladih i radno sposobnog stanovništva.